Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Srpska pravoslavna crkva svoje duhovnoj deci o Vaskrsu 2017. godine. Irine i po milosti Božje pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolij Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve. Blagodat, milost i mir od Boga Otca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni vaskršnji pozdrav, Hristos Vaskrs. Draga braćo i sestre, Vaskrs je najveći hrišćanski praznik, praznik vere, života i svakoga blagoslova Božeg. Sva naša vera je u Vaskrsu i Vaskrs u veri. Otuda sveti apostol Pavle, učitelj naroda, koga slobodno možemo nazvati najvećim propovednikom vaskrsenja Hristovog i našeg, jasno kaže: ako Hristos ne usta, uzalud vera naša. A odmah potom dodaje: ali je Hristos ustao iz mrtvih, te postade prvenac onih koji su umrli. Vera u vaskrsenje Hristovo suština je apostolske propovedi i učenja, temelj crkve, njenog bogosluženja i njenog bogoslovlja. U Svetom pismu, kako starog, tako i Novog zaveta, vaskrsenje je centralna tema. O njemu se govori u dva međusobno povezana smisla, kao sveopštem vaskrsenju mrtvih na kraju ljudske istorije i vaskrsenju Hristovom, predskazano od starozavetnih proroka, a utvrđeno kroz propoved svetih apostola. Stari zavet nam na mnogo mesta svojim jezikom i plastikama govori o vaskrsenju. O njemu svedoči prorok David u svojim psalmima: mnogostradalni Jov vapije Bogu verom u vaskrsenje, znam da je živ moj iskupitelj i da ću opet u ovom telu videti Boga. Prorok Jona je praobraz tridnevnog vaskrsenja Hristovog. Najpoznatija vizija vaskrsenja mrtvih u Starome zavetu data je u knjizi proroka Ezekilja. On nadahnut Duhom Božijim vidi kako oživljavaju suhe kosti i kako se svaka oblači u svoje ljudsko telo. To viđenje je ispunjavalo srce svih verujućih Judeja Staroga zaveta i bilo je neodvojivo od vere i dolazak Mesije i u njegovo vaskrsenje. Novi zavet je sa druge strane sav u tajni krsta i vaskrsenja Hristovo. To nam potvrđuju i sveti evanđelisti potresnim opisom poslednjih događaja iz Hristovog života koji su se zbili u Jerusalimu. Njegovog izvođenja na sud pred Pilata, njegovog raspeća, njegove smrti na krstu, ali i njegovog slavnog vaskrsenja. Prve koje su udostojile da postanu svedoci vaskrsenja Hristovog bile su upravo žene mironosice, a potom sveti apostoli i punoća rane crkve. Njima se pridružuju ranohrišćanski mučenici i svi potonji mučenici, novomučenici, istinski svedoci vaskrsenja Hristovog, kao i oci crkve koji nam kroz svete sabore, kroz Nikeo carigradski simbol vere i kroz svoje dogmatsko učenje ostaviše veru u vaskrsenje. Crkva je svedok, draga braći i sestre, da je Hristos sa nama u sve vekove. Ona to posebno svedoči svojom svetom liturgijom, koja se vrši u spomen smrti i vaskrsenja Hristovog. U svetoj liturgiji nam se kroz sveto pričešće daruje vaskrsni Hristos. Zato budimo deca vaskrsenja, živimo vaskrsenje Hristovim i ne dozvolimo da nas po rečima svetog apostola Pavla išta odvoji od ljubavi njegove. Veliki ruski starac, sveti Serafim Sarovski, tokom čitave godine sve hodočasnike u svom manastiru pozdravljao rečima: Hristos vaskrse, radosti moja. Da bismo to duhovno stanje dostigli po rečima svetoga vladike Nikolaja, moramo svojim životom celivati raspeće Hristovo, ne radi običaja, već kao svoje sopstveno i rane njegove kao svoje rane. Sa tugom i bolom u srcu moramo reći da današnji svet ne ide putem vaskrsenja, već više putem smrti i beznađa. Kada to kažemo, imamo na umu podatak da i u Srbiji svake godine umire po jedan veliki grad zbog smrtnosti mnoge veće nego što je rađanje. Taj podatak je razlog za plač i ridanje, ali i alarm za uzbudu. Mora se nešto učiniti da se taj put smrti zaustavi. Rahilja oplakuje decu svoju i neće se utešiti jer ih nema.
Čedomorstvo je svagda i svugde, pa i u našem narodu smrtni greh koji vapije nebu. Prestanemo ubijati svoju sopstvenu decu još u utrobi. I oni imaju pravo na život i na vaskrsenje. Pitamo se gde su vajni borci za ljudska prava da zaštite najslabije, a to su još uvek nerođena deca u utrobe svojih majki. Izađimo, braćo i sestre, iz zemlje greha i smrti, kao starozavetni Izrael iz Egipta, i Bog će nas osloboditi svakim blagoslovom duhovnim, da bismo bili narod Boga živoga. Neka radosni plač novorođene dece nadjača bespomoćne krike smrti. Neka Srbija i sad svet ponovo postane velika kolevka. Vratimo se veri u život, vratimo se veri u vaskrsenje. Draga braćo i sestre, Sveta pravoslavna crkva je naša duhovna majka. Ona brine o svojoj deci bez obzira na to gde ona žive i raspinje se sa svojim sinovima i kćerima da bi svi zajedno dostigli vaskrsenje. Radujmo se radostima i tugujmo sa onima koji tuguju, noseći vremena jednih drugih, jer ćemo tako ispuniti zakon Hristov. Sveti starac Sofronije Sakarov kaže da držanje zapovesti Božjih, razapinjanje u nama starog čoveka i vaskrsava novoga, sazdanog po liku Boga, Tvorca i Spasitelja našeg. Sveti Vasilije Veliki takođe u istome duhu govori o preobražavajućem značaju posta i kaže da anđeli Božji zapisuju imena onih koji drže ceo veliki post, jer se oni tim postom odriču zemaljskog i prolaznog da bi zadobili večno i neprolazno, a to je vaskrsenje. Držeći zapovesti Božje, mi izražavamo i potvrđujemo svoju ljubav prema Hristu, ali i prema svojim bližnjima. Današnji svet je uveliko prihvatio drugu filozofiju širokoga puta koji vodi u propast. Hrišćanske vrline pokušavaju se zameniti prividnim humanizmom i lažnom duhovnošću dalekog istoka. Sve lažne religije i parareligije, filozofije i lažne filozofije, ideologije i moderne mitologije i same robuju smrti i ljudska bića osuđuju na smrt ukoliko veruju da je čovek biće za smrt, a ne biće za život večni. Pogotovo pak ukoliko postiču ljude na ubistva i samoubistva trenutna u ratu i krvavim mirnodopskim obračunima ili produženim razuzdanim življenjem u svakome poroku, osobito robovanjem droge. Živimo u vremenu kada se zlo pokušava proglasiti dobrom, a dobro zlom. Greh pak, po rečima svetoga starca Pajsija Svetogorca, nečim modernim i prihvatljivim. Omladini se umesto primjera vrline i čestitosti nude idoli i antiheroji, neposlušnost roditeljima i odbacivanje svakog autoriteta. Velika je odgovornost crkve, ali i svih prosvetnih institucija ove zemlje, jer treba pomoći omladini da pronađe put autentičnog života i vaskrsenja. Počuvajmo svoju decu da budu slična evanđelskom mladiću koji je pitao Gospoda: šta da radim da bih zadobio život večni? A taj mladić je od Hrista dobio odgovor: drži zapovesti. Eto puta spasenja, eto vaskrsenja. Očinski pozivamo i sve one koji su se iz nekog razloga odvojili od jedne svete, saborne i apostolske crkve da se vrate u njeno okrilje. Strašan greh raskola i jeresije. Po svetim ocima ni mučenička krv ga ne može oprati. Oprostimo jedni drugima radi vaskrsenja i ponovno postanemo braća u Svetoj crkvi i jedinoj lađi spasenja. Vaskršnjim pozdravom pozdravljamo svu našu duhovnu decu u otadžbini i rasejanju i molimo se da vaskrsti Gospod svima daruje radost vaskrsenja. Posebno pozdravljamo naš narod na raspetom Kosovu i Metohiji, neodvojivom delu Srbije, čije svetinje su čuvari ne samo srpskog pravoslavlja, nego i hrišćanstva u Evropi. Kosovo je bilo i ostaće naše, jer Bog nije u sili, nego u pravdi i moćan je da nam vrati ono što nam se na silu pokušava oduzeti. Neka sa ovim praznikom Vaskrsa vaskrsne i Srbija i vasceli srpski narod, kako su govorili naši narodni pesnici. Daj Bože da ljudi koji vode i čuvaju državu budu nadahnuti duhom vaskrsenja i duhom vere u pobedu dobra nad zlom. Neka vaskrsti Gospod, pobeditelj smrti i životodavac, daruje svako dobro svome narodu, što će reći svemu rodu hrišćanskom i pravoslavnom i svim ljudima dobrovolje,
da bi svi zajedno predokusili radost budućega veka, radost vaskrsenja i večnog života. Hristos Voskrse! Vaši molitvenici pred raspetim i vaskrsnim Gospodom, patrijarh srpski, gospodin Irinej, zajedno sa svim arhijerejima naše svete pravoslavne crkve. Draga braći i sestre, ja bih u svoje lično ime, u ime svojih kolega, sveštenika i crkvene opštine Ljubljana, čestitao najradosniji hrišćanski praznik. Pozdravljajući vas najradosnijim hrišćanskim pozdravom, Hristos Voskrse! Ja ću vas sad zamoliti da polako, bez ikakve gužve, priđete ovde, vi koji ste spremni za pričešće. Pričešćivat ćemo na dva mesta. Znači, ovde i s ove strane naforu ćemo deliti tamo da ne stvaramo ovu veliku gužvu, da možemo dostojno, ako smo se tolike dane spremali za to pričešće, da možemo evo i danas dostojno, onako kako to dolikuje nama pravoslavnim hrišćanima i da mu pristupimo. Oni koji su se pričestili noćas, ne bi trebali da se pričeste sad na ovoj liturgiji. To govorim upravo iz naše tradicije, jer evo ja se nisam, recimo noćas služio, nisam pričestio, nego sam služio sad. Nego se mogu pričestiti sutra, nije Vaskrs samo danas, Vaskrs je 3 dana. Neka je nazdravljen spasenje, draga braći i sestre, današnja sveta liturgija. I još jednom vas pozdravljam hrišćanskim pozdravom, Hristos Voskrse! Daj nikom.